Dobroveče, poštovani gledalci, ovo je Dnevnik televizije Trstenik. Moje ime je Gordana Knićinin. Na početku da pogledamo vesti dana. Na vanrednoj sednici Skupštine opštine Trstenik usvojen plan odluke o godišnjem programu zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine za 2015. godinu. Rukovodstvo opštine Trstenik i ovog utorka održalo sastanak sa direktorima opštinskih javnih preduzeća i ustanova. Počela se radom Komisija za utvrđivanje i procenu štete na poljoprivrednim kulturama nastalih usled poplava. U Trsteničkom domu kulture premijerno prikazan film Radoša Bajića Za kralja i otadžbinu. Obeležen dan Narodne biblioteke Jefimija. Usvojen finansijski izveštaj fudbalskog kluba Trstenik PPT za 2014. godinu. Sutra promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Na prvoj vanrednoj sednici Skupštine opštine Trstenik razmatrana je jedna tačka dnevnog reda u okviru koje je usvojen predlog odluke o usvajanju godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Trstenik za 2015. godinu. Usvajanjem godišnjeg programa biće omogućeno da naša opština i ove godine konkuriše kod Ministarstva poljoprivrede za sredstva namenjena obnovi i nasipanju poljskih i nekategorisanih puteva na teritoriji opštine Trstenik. Na održanoj prvoj vanrednoj sednici Skupštine opštine Trstenik, kojom je predsedavao Milić Pavlović, predsednik Skupštine, izvestila za jedinu tačku dnevnog reda predloga odluke o usvajanju godišnjeg programa zaštite, uređivanja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Trstenik, bio je Zoran Erkić, zamenik načelnika opštinske uprave opštine Trstenik. Ovaj program sadrži pre svega podatke o poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini, a to je kroz tabele koje sam rekao da ih ima 17, to su podaci o ukupnoj površini i površini po katastarskim opštinama poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u našoj opštini, dalje o korisnicima poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, o zakupcima poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, o površini poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini koja nije data na korišćenje, o ukupnoj površini poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini koja je planirana za davanje u zakup. Ono što imate, to je tabela 15, to je identifikovano poljoprivredno zemljište koje će ove godine biti ponuđeno za davanje u zakup, to je nešto preko 38 hektara. U raspravi o predlogu odluke učestvovao je i Stevan Đaković, zamenik predsednika opštine Trstenik. Opština Trstenik već petu godinu za redom konkuriše kod Ministarstva poljoprivrede za dobijanje sredstava za revitalizaciju poljskih i seoskih puteva i u protekle četiri godine najveći deo sređivanje poljskih puteva je urađen upravo iz ovih sredstava gde opština faktički udružuje svoja sredstva sa Ministarstvom poljoprivrede. Ono što je osnovni preduslov da bi se ova sredstva dobila jeste donošenje programa o korišćenju zemljišta u državnoj svojini i baš zato smo morali ovako po skraćenoj proceduri danas da sazovemo vanrednu sednicu Skupštine opštine, obzirom da je rok za usvajanje programa 31. marta, da smo tek 25. marta dobili potrebnu saglasnost ministarstva na program. Dobro je da su odbornici prepoznali važnost ove tačke i zaista na jedan odgovoran način se danas odazvali, uzeli učešće u radu ove sednice. Ono što je dobro, direktnu benefit od ovog programa će imati poljoprivredni proizvođači opštine Trstenik i nešto na čemu ćemo posebno insistirati u 2015. godini, da se neka loša iskustva iz prethodnih godina, kada je u pitanju odabir prioriteta puteva koji će se raditi, da se ta loša iskustva izbjegnu i da zaista uz aktivno učešće i odbornika i saveta mesnih zajednica odaberemo i radimo isključivo one puteve koji su u najvećem interesu, najvećem broja poljoprivrednih proizvođača, da se svaki oblik zloupotrebe i privatizacije ovog programa spreči u godini pred nama. Iako je kratko trajala prva vanredna sednica Skupštine, ima svoj značaj i težinu jer će omogućiti da se i ove godine iz Republike koristi novac za saniranje i uređivanje poljskih nekategorisanih puteva po prioritetima koje će utvrditi mesne zajednice, naglasio je na kraju sednice predsednik Skupštine opštine Trstenik Milić Pavlović koji predsedavao sednicom. Današnja sednica bila veoma bitna, jeste ona bila sa jednom tačkom dnevnog reda, ali radi se o sredstvima koja
Ministarstvo učestvuje sa 60% na sredstva iz budžeta lokalne samouprave, gde je lokalna samouprava u svom budžetu obezbedila 5 miliona za repariranje seoskih puteva i još negde oko 900.000 dinara od prihoda od izdavanja poljoprivrednog zemljišta, tako da se mi nadamo da ćemo dobiti između 8 i 9 miliona, odnosno tačnije 8 miliona i 700 hiljada dinara od ministarstva, što ukupno čini neki 15 miliona, što su dovoljna sredstva sada, da ne kažem baš dovoljna, ali to su neka sredstva koja su na jednom zavidnom nivou za saniranje puteva, na lokalnih puteva na teritoriji opštine Trstenik, i ta sanacija puteva će se uraditi u saradnji sa direkcijom i mesnim zajednicama, gde će mesne zajednice na svojim sednicama saveta doneti odluke koji su to putevi koji su veoma bitni da se izvrši njihova sanacija. Naravno da ja očekujem da to neće, čuli ste danas i govornike koji su govorili, mislim da to neće biti nikakve političke osnove, nego da će se jednostavno gledati tamo gde su ti putevi prioritetni za naše građane, tako da očekujem da će baš tamo gde je neophodno ti putevi biti sanirani. Opština Trstenik spada u red manjeg broja opština u Republici koje dobijaju namenska finansijska sredstva zahvaljujući ažurnosti u izradi i donošenju programa poljoprivrednog zemljišta, čime se značajno poboljšavaju uslovi za korišćenje poljoprivrednog zemljišta, a time i za razvoj poljoprivrede na opštinskom području. Zamenik predsjednika opštine Trstenik Stevan Đaković danas je održao sastanak sa direktorima opštinskih javnih preduzeća i ustanova. Zamenik predsjednika opštine Trstenik Stevan Đaković održao je redovni sastanak sa direktorima javnih preduzeća u gradu, kojim je prisustvovao i načelnik opštinske uprave Časlav Popović. Inače, ovi sastanci se održavaju svake nedelje, a za cilj imaju iznošenje aktuelnih dešavanja u ovim preduzećima. U izveštaju direktora javno-komunalnog preduzeća Energetika Borisa Vukmirovića o tekućoj grejnoj sezoni, rečeno je da je ona pri samom kraju, a da pored problema u snabdevanju mazutom, koji su se odnosili na celu državu, nije dolazilo do ozbiljnijih prekida u snabdevanju toplotne energije. Sa stabilizacijom vremenskih uslova nastavit će se radovi na priključenju energetskih centrala i decentralizaciji daljinskog sistema grejanja. Direkcija za planiranje i izgradnju je, po rečima direktorke Ivane Milošević, suočena sa velikim brojem klizišta i odrona na području naše opštine. Najkritičnije je u selu Planinica, jer se brdo urušava na put i u tim slučajevima radi se privremena sanacija terena, kako bi put bio prohodan za nesmetan dolazak kola hitne pomoći. Klizišta u Jasikovici, posebno na potezu Drenovac, su aktivna i to se radi konstantno nasipanje. Uporedo sa sanacijom klizišta i odrona radi se i na sanaciji udarnih rupa i taj proces biće nastavljen i u narednom periodu, kako na gradskom, tako i na seoskom području. Po rečima direktora sportskog centra Stojiljka Ackovića, Vlada Republike Srbije je odobrila sredstva za sanaciju trsteničkog bazena koje je tokom majskih poplava pretrpeo oštećenja i u zavisnosti od dinamike realizacije sredstava počeće radovi na sanaciji objekta. Direktor javno-komunalnog preduzeća Počekovina Goran Milutinović je naglasio da u ovom trenutku, bez obzira na obimne padavine proteklih dana, ne preti opasnost po sistem vodosnabdevanja. Po svemu sudeći, ovakvi redovni sastanci direktora javnih preduzeća sa rukovodstvom opštine imaju veliki značaj za efikasno, ažurno i uspešno ostvarivanje zaplaniranih programskih zadataka i nekih novonastalih situacija. Zbog najnovijih poplava, opština Trstenik je formirala komisiju za utvrđivanje i procenu štete na poljoprivrednim kulturama koja je započela sa radom. Procena je da se zbog nezavršenih radova na sanaciji oštećenog vodozaštitnog bedema u katastarskoj opštini Bogdanje, vodeni talas nadošle zapadne Morave ovih dana na ovom mestu izlio u polje i da je oplavljeno oko 300 najplodnijih oranica u katastarskim opštinama Trstenik, Čairi, Odžaci, Ribnik, Počekovina i Bogdanje. Prema izveštaju opštinske komisije za procenu štete na poljoprivrednim kulturama od poplava, pod vodom je velika površina pod žitaricama, krmnim biljem i povrtarskim kulturama, lukom, šargarepom, krompirom.
Iako je vodostaj Zapadne Morave u Trsteniku danas u opadanju i voda se više ne preliva preko oštećenog dela bedema, poljoprivrednici u trsteničkom kraju strahuju da će usevi biti potpuno uništeni, a njive ostati neobrađene jer se voda teško povlači sa poplavljenih oranica. Članovi opštinske komisije će narednih dana obići i druga područja na kojima su zabeležene poplave radi utvrđivanja štete na poljoprivrednim kulturama. Izveštaj o štetama u poljoprivredi od najnovijih poplava biće prosleđen nadležnom Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine i Komisiji za obnovu i pomoć poplavljenim područjima Republike Srbije. Prelazimo na vesti zemlje. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da niko neće na prepad da hapsi predsjednika Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja. Predsjednik Tomislav Nikolić rekao je u razgovoru s ministrom spoljnih poslova Italije Paolom Gentilonijem da je Srbija u prethodnih 15 godina mnogo uradila u eurointegracijama i da je sada jako važno da što pre počne otvaranje pregovaračkih poglavlja. Na granici siromaštva u 2014. godini u Srbiji je bilo 25,6% građana, dok je stopa rizika od siromaštva ili socijalne isključenosti iznosila 43,2%. Rezultati su Republičkog zavoda za statistiku. Riziku od siromaštva najviše su izloženi mladi od 18 godina, a najmanje stariji od 65 godina. Najveću stopu rizika od siromaštva imaju članovi domaćinstva koje čine dve odrasle osobe sa troje ili više izdržavane dece. Vraćamo se lokalnim temama. U sali Doma kulture sinoć je održana premijera filma Za kralja i otadžbinu, scenarista i reditelja Radoša Bajića. Dramatične istorijske događaje 1941. godine, koji su zapravo odredili sudbinu srpskog naroda u decenijama iza nas, Kontrast Studios je u saradnji sa Radio Televizijom Srbije realizovao u proizvodnju igranog filma Za kralje i otadžbinu, autora Radoša Bajića. O značaju filma govorio je naš čuveni zavičajac, čiji koreni potiču iz sela Milutovac, doktor profesor istorijskih nauka Predrag Marković. Film nosi snažnu antiratnu i humanu poruku i posvećen je svim rodoljubima i patriotama koji su 1941. godine branili svoju zemlju i ode počast najboljim slobodarskim tradicijama i težnjama srpskog naroda, ma kako on u Drugom svjetskom ratu bio organizovan. Trstenik je prvo mesto u kome je prikazan film Za kralja i otadžbinu posle nedavno održane premijere u Sava centru u Beogradu. Pohvaljujem organizatore i naše domaćine ovde iz Trstenika. Smatram da posle jedne uspešne beogradske premijere 23. marta da je ovo neko prvo naredno prikazivanje filma. Film ima svoj neki život po bioskopima, ali smatram da je to vrlo specifična tema, pomalo možda i zaboravljena, ali kroz jednu novu vizuru, jednu perspektivu Radoševu, obzirom da nismo mogli da nastavimo sa serijom kako je planirano, ovo je tačka na to poglavlje istorijsko kojim se on bavio dugi niz godina. I mislim da se radi o jednoj emotivnoj, toploj, ljudskoj priči, bez obzira na ideologiju i na to ko je levo, ko je desno. Mislim da film treba da se pogleda, je vrlo poučan, edukativan i da je onako patriotski, naš, srpski. Film ide na festivale, bit će svuda na festivalima po Srbiji, a obzirom da je film visoke produkcije, slaćemo ga i na neke svetske međunarodne festivale, pretežno koji se bave dramom, možda ratnim filmom i tako. Film ide u Rusiju na Zlatnog viteza i sad smo u proceduri prijavljivanja filma, tako da, eto, gdje nas budu pozvali, tamo ćemo se vrlo rado odazvati. Glavne uloge u filmu uz Nenada Okanovića i Nebojšu Glogovca igraju posle duge pauze na filmu Marko Nikolić i Neda Arnerić. Velike uloge ostvarili su Ivana Adžić, Maša Lazarević, Ljiljana Stjepanović, Aleksandar Đurica, Ivan Vučković, Milorad Mandić, Slobodan Bodaninković i drugi. Otvaranjem izložbe Naša zavičajna periodika, kojom su predstavljeni listovi i časopisi trsteničkog kraja, počelo je obeležavanje Dana Narodne biblioteke Jefimija. Ova ustanova već godinama važi za jedinstveni hram kulture i umetnosti pisane reči.
U Većnici Narodnog univerziteta obeležen je Dan Narodne biblioteke Jefimija, eminentne ustanove kulture koja godinama neguje umetnost i književnu estetiku, stvaralaštvo i izdavaštvo. Mi smo današnji dan uzeli simbolično kao dan osnivanja jer je 31. marta 1927. godine biblioteka osnovana kao samostalna ustanova pod ovim imenom. Inače, biblioteka u Trsteniku postoji od 1954. godine. I ovo što je danas prikazano na izložbi je jedan segment njenog rada, odnosno to je periodika koja je sačuvana u našem zavičajnom odeljenju biblioteke. Mi se trudimo da što više izdajemo i knjiga i da prikupimo što više knjiga, posebno knjiga vezanih za naš kraj, naše ljude i naš zavičaj. Predstavljena je i izložba listova i časopisa trsteničkog kraja pod nazivom Naša periodika, koju je biranim rečima otvorio književnik i bibliotekar magistar Slobodan Simonović iz Kruševca. Ispred lokalne samouprave obratio se pomoćnik predsjednika opštine Radomir Milunović, istakavši važnost i značaj Narodne biblioteke za našu kulturu, kao i potrebu lokalne samouprave da podrži njen rad i angažovanje. A Julija Jovanović nam je rekla kako opština Trstenik podržava pisano stvaralaštvo kod nas. Opština Trstenik je u prethodnom periodu, a nastavit će i u narednom periodu, da podržava posebno izdavačku delatnost biblioteke. Svedoci smo da je u proteklom periodu biblioteka izdala mnogo monografija, nastavit će to i u narednom periodu. Posebno bih se zahvalila Narodnoj biblioteci Jefimije u Trsteniku i svim njenim piscima koji nam pomažu da iz godine u godinu, iako su ovo teška i krizna vremena, očuvamo ono što je u stvari naša suština, a to je kultura. Za ovu lepu priliku u muzičkom delu programa Allegretto je na gitari izvela Milica Mladenović, učenica muzičke škole Kornelije Stanković. U obeležavanju Dana biblioteke Jefimija prisustvovao je veliki broj gostiju iz javnog i kulturnog života. Iz policijske uprave u Kruševcu dobili smo saopštenje za javnost u kome se kaže. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava saobraćajne policije, u cilju veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju u aprilu u toku jednog dana, sprovešće akciju Blitz Maraton, u kojoj će tokom 24 sata neprekidno biti angažovani svi raspoloživi uređaji za merenje brzine kretanja kojima raspolaže saobraćajna policija. Praksa evropskih zemalja u kojima se ovakve akcije sprovode je da u njih budu uključeni i građani koji bi trebalo da ukažu koje su to lokacije na kojima, po njihovoj oceni, najčešće dolazi do kršenja propisa o brzini kretanja vozila u saobraćaju. U skladu sa tom praksom, a imajući u vidu da je policija servis građana i da je otvorena za sve sugestije i predloge, Uprava saobraćajne policije poziva građane da najkasnije do 3. aprila ove godine putem elektronske pošte ili telefona saobraćajnoj policiji u područnim policijskim upravama predlože mesta kontrole brzine kretanja vozila. Prelazimo na sportska dešavanja. Na redovnoj godišnjoj skupštini fudbalskog kluba Trstenik PPT usvojen je finansijski izveštaj za 2014. godinu. Na ovoj skupštini dosadašnji predsjednik kluba Dušan Pločić podneo je neopozivu ostavku na ovu funkciju. Redovnoj godišnjoj skupštini fudbalskog kluba Trstenik prisustvovalo je 12 od 19 delegata, a predsjedavao je Dušan Pločić, predsjednik kluba, koji je na početku sednice pozdravio prisutne i čestitao igračima i stručnom štabu na izvanrednim rezultatima u proteklom periodu. Članovi skupštine usvojili su zapisnik sa prethodne sednice skupštine kao i finansijski izveštaj za 2014. godinu, u kome je posebno istaknuto učešće u finansiranju od strane lokalne samouprave i sportskog saveza. Fudbalski klub je, mogu slobodno da kažem, klub u okviru sportskog saveza sa najviše članova, najviše igrača, iz najviše kategorija, tako da je nama bilo veoma važno u sportskom savezu da sve to finansijski ispratimo. Mi smo sve to praktično uradili u skladu sa našim planom za 2014. godinu. Imamo i donešeni plan za 2015. godinu, gde se unapred svaki klub
već može da upozna kakva je finansijska situacija i koliko može da očekuje novca za svoje aktivnosti za 2015. godinu, a danas smo na ovoj skupštini konkretno videli i usvojili izveštaj o finansijskom stanju, odnosno o finansijskom poslovanju za 2014. godinu. Normalno, gro sredstava, da ne kažem, veliku većinu sredstava, preko 95% su sredstva od lokalne samouprave. Tu su normalno još neki donatori, ali ubedljivo najviše od lokalne samouprave, preko 95%. I mogu da kažem u izveštaju za 2014. godinu da je fudbalski klub apsolutno 100% dobio sredstva koja su mu odobrena. Na ovoj skupštini dosadašnji predsednik kluba Dušan Pločić iz privatnih razloga je podneo ostavku na ovu funkciju koju je obavljao od leta 2013. godine. Ja sam 2 godine bio na čelu fudbalskog kluba Trstenik. Ponosan sam što je Trstenik u tom vremenskom periodu postigao najveće rezultate u istoriji kluba, tako da zadovoljno odlazim sa mesta predsednika fudbalskog kluba. Razlozi nisu nikakvi drugačiji osim toga da ja imam svoje privatne obaveze i razloge zbog čega zadovoljan odlazim sa ovog mesta. Ja ću uvijek biti uz klub, moralno i prisutan u svakom segmentu njegovog delovanja. Mirko Bogićević, član opštinskog veća, je istakao da u narednom periodu sve strukture u klubu treba da rade na konsolidaciji i jačanju škole fudbala, odakle se stvaraju igrači za prvi tim. Sa druge strane, cilj prve ekipe treba da bude plasman u sam vrh tabele Srpske lige Istok, gde se i sada nalazi. U narednih mesec dana radit će se na pronalaženju novog predsednika kluba, koji će biti izabran na prvoj vanrednoj sednici Skupštine. U prvoj utakmici baraža među regionalne lige odbojkašice Trstenika savladale su Zubinom Potoku ekipu Mokre Gore rezultatom 3:2, dok su odbojkaši Kneginje Milice na svom terenu savladali ekipu Tutina rezultatom 3:1. Revanš mečevi na programu su predstojećeg vikenda. A u 16. kolu prve lige Srbije Centar Kuglaši Trstenika savladali su kao domaćini u Kruševcu ekipu Tehnohemije iz Beograda rezultatom 5:3. I nakon ovog kola Trsteničani zauzimaju 6. mesto sa 13 osvojenih bodova. A narednog vikenda u 17. kolu gostovaće na Adi Ciganliji kod ekipe Sokoštark Avala Ada. Vesna Rakovac će nam reći kakvo vreme možemo da očekujemo sutra i narednih dana. Sutra u našem kraju suvo sa sunčanim periodima, a krajem dana se očekuje na oblačenje, međutim ono neće usloviti kišu. Minimalne temperature kretaće se od 4 do 8 stepeni, a maksimalne dnevne od 8 do 15 stepeni. Duvaće slab do pojačan jugoistočni vetar. Sve do kraja nedelje možemo da očekujemo suvo vreme sa sunčanim periodima, dok nas u petak i za dane vikenda očekuje na oblačenje koje nam donosi kišu i osetni pad dnevnih temperatura. Evo još jedna informacija. Iz Komstana obaveštavaju građane da će radnici ovog preduzeća za dane vikenda 4. i 5. aprila u vremenu od 7 do 15 sati odnositi kablasto smeće sa trsteničkih ulica. Tokom vikenda građani će moći da ostave svoje nepotrebne kablaste stvari pored kontejnera, odakle će ih ekipe Komstana ukloniti. Inače, reč je o tradicionalnoj prolećnoj akciji koju sprovodi ovo preduzeće svake godine i kojom će biti obuhvaćena teritorija grada, Pejovca i Beljika. I pred kraj dnevnika da još jednom pogledamo vesti dana. Na vanrednoj sednici Skupštine opštine Trstenik usvojen plan odluke o godišnjem programu zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine za 2015. godinu. Rukovodstvo opštine Trstenik i ovog utorka održalo sastanak sa direktorima opštinskih javnih preduzeća i ustanova. Počela se radom Komisija za utvrđivanje i procenu štete na poljoprivrednim kulturama nastalih usled poplava. U Trsteničkom domu kulture premijerno prikazan film Radoša Bajića Za kralja i otadžbinu. Obeležen dan Narodne biblioteke Jefimija. Usvojen finansijski izveštaj fudbalskog kluba Trstenik PPT za 2014. godinu. Sutra promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima. I bilo je ovo sve, poštovani gledaoci, u emisiji Dnevnik televizije Trstenik. Vama hvala na pažnji i budite dalje uz naš program.